Nasleđene dugovanja opterećivala su sistem socijalne zaštite u Kragujevcu, posebno najosjetljivije grupe koje su ostvarivale prava po raznim osnovama. Ukupna dugovanja dostigla su cifru od 170 miliona dinara, najviše nezaposlenim porodiljama, ali se dugovalo i za rad Narodne kuhinje, Centru za socijalni rad Crvenom krstu. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da su obećanja data u smislu poštovanja preuzetih obaveza i namirivanja obaveza prema ustanovama socijalne zaštite gotovo u potpunosti ispunjena, da su preneta sredstva i namirene obaveze prema Centru za socijalni rad, prema gradskoj organizaciji Crvenog krsta gde su dugovanja bila oko 20 miliona dinara, da je u potpunosti isplaćen roditeljski dodatak za prvo dete. Celokupan dug za prvorođeno dete isplaćena preuzete obaveze Uprava za zdravstvo i socijalna pitanja izvršava prema nezaposlenim porodiljama. Upravo je znači u toku završetak ažuriranja isplata porodiljama, nezaposlenim porodiljama za 2013. godinu i da će ovih dana vrlo brzo znači biti isplaćen i isplaćeno i nezaposlenim porodiljama u 2014. i do sve do jula 2015. godine. Žene se pozivaju, potpisuju sporazume o poravnanju, a grad se obavezuje da će u roku od 30 dana ispuniti svoju obavezu i izmiriti svoje dugovanja. Kako kaže u Gradskoj upravi za zdravstvo i socijalna pitanja, prvi put u poslednjih 10 godina ovaj resor će raditi bez dugovanja, a u toku je namirivanje dugova zdravstvenim ustanovama u Kragujevcu.